Poštovani gledaoci, ponovo smo u studiju. U nastavku ćemo govoriti o bezbjednostnom aspektu Zenica Summer Festa 2019. godine. Tim povodom danas sa nama u studiju je gospodin Admir Gazić, načelnik policije uprave 1 Zenica. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao. Kao što sam već najavila, sutra u 20:30 na trgu Alije Izetbegovića održat će se koncert Željka Joksimovića, a samim time i završiti Zenica Summer Fest 2019. Možete li nam reći nešto više o bezbjednosnom aspektu na koncertu, kakva je organizacija policije sutra na trgu Alije Izetbegovića i kakva je bila na prethodnim programima? Ovako, da vam kažem, od samog početka Summer Festa, znači od 19.7., službenici policijske uprave 1 svakodnevno prate te događaje, procjenjuju sa bezbjednosnog aspekta potrebe i mogu vam reći da smo svi ovi koncerti da su prošli bez jednog incidenta, odnosno bez jednog narušavanja javnog reda i mira. Toj situaciji su doprinijele znači aktivnosti koje smo mi provodili i doprinijelo je pomoć građana ovog grada Zenice koji su pokazali da su spremni za velike manifestacije, da su spremni da pošalju sliku ovog grada u svijet kao grada koji je jedan evropski grad i u kojem žive čestiti i pošteni građani. Pa evo, možete li nam reći neka osnovna pravila za ponašanje građana na ovakvim manifestacijama, ali i nekim drugim? A vidite, na svim javnim skupovima jasno je i precizirano šta to građani ne mogu raditi, šta je zabranjeno i zašto je predviđena sankcija. Znači, na svim javnim skupovima građanima je zabranjeno nošenje predmeta kojima se mogu nanijeti povrede sebi ili drugim licima, zabranjeno je konzumiranje alkohola kao na javnom mjestu, obzirom da mi imamo tamo neke objekte, znači to se može raditi. Svako narušavanje javnog reda i mira, znači fizičkim napadom, tučom i ostalom, je zabranjeno i službenici policijske uprave 1 su spremni da intervenišu i da sankcionišu. Kažem ponovo, znači do sad nismo imali ni jedno narušavanje, to je, kažem, kako naš rezultat, tako i rezultat naših građana. A u kojim licima neće biti dozvoljen boravak na koncertu? A vidite, na koncertu se neće dozvoliti boravak licima koji budu u alkoholiziranom stanju, koji budu remetili javni red i mir, koji budu ometali druge građane da jednostavno provedu jedno lijepo veče na ovom koncertu. Mi smo imali i na otvorenju Summer Festa, znači, jednu impozantnu brojku građana koja je pratila, koja se veselila, koja je uživala i koja nijukom slučaju nije narušavala javni red i mir, niti je ometala druge ljude na tom skupu. Inače, Policijska uprava 1 Zenica ovih dana ima velike aktivnosti, velike događaje. Znači, danas imamo ponovo još jedan koncert na trgu Alije Izetbegovića. Gotovo u isto vrijeme, 15 do 8, počinje fudbalska utakmica, međunarodna fudbalska utakmica između Sarajeva i Bate Borisov, koliko ja pratim fudbal slabije. Tu utakmica koja će biti posjećena, činjenica da je tu nogometni klub Sarajevo, odnosno fudbalski klub Sarajevo, domaćin utakmice, da će biti veliki broj građana koji će doći iz Sarajeva da prate utakmicu, bit će tu i građana iz Zenice koji će pratiti ovu utakmicu. Mi smo poduzeli velike i opsežne mjere, angažovali smo dodatne policijske snage, a sve u cilju da svi oni koji dođu u ovaj grad da se osjećaju ugodno, da budu bezbjedni, da budu sigurni. Pozivam i građane ovog grada, Zenice, znači da, bez obzira da li dolazili na utakmicu ili ne dolazili, da jednostavno pokažu da su oni navikli, dočekujući reprezentaciju Bosne i Hercegovine, da ovo poprate i da čak i prisustvuju na ovim velikim sportskim manifestacijama na kojima isto nismo imali nekakvih većih narušavanja javnog reda i mira. A koja su kodeksi ponašanja na utakmicama? Pa ste na utakmicama, ja opet pozivam znači i navijače i sve onaj ljude iz Sarajeva koji će doći da poštuju znači javni red i mir, da poštuju zakon o sprečavanju i narušavanju javnog reda i mira na sportskim takmičenjima koji važi na području Zedo kantona, a to se ogleda u tome znači da ne mogu konzumirati alkohol u stadionu i na putu prema stadionu, da nema upotrebe pirotehničkih sredstava,
da nema nošenja predmeta kojima se mogu nanijeti povrede drugim licima, da nema konzumiranja narkotičkih sredstava i u suštini da nema narušavanja javnog reda i mira. Ono što mogu reći da mi ćemo sa svojim snagama omogućiti svim onima koji dođu na ovaj skup da budu bezbjedni, da budu sigurni, a protiv svih onih koji budu narušili javni red i mir, bit će poduzete zakonom predviđene mjere i radnje. Evo baš je moje sljedeće pitanje. Šta će se dogoditi ukoliko neko prekrši neko malo veće pravilo? Da li će snositi neke zakonske posljedice? Pa, ja to ne bi tretirao i nazivao veće ili manje pravilo. Zakon je jasan i decidan, znači zakonske odredbe su precizne i ukoliko neko naruši javni red, mir ili počini krivično djelo, mi ćemo poduzeti mjere koje su predviđene kao sankcija za te mjere. Da. Evo, za kraj našeg razgovora, možete li nešto poručiti našim gledalacima? Da li mogu da se osjećaju bezbjedno na svim narednim događanjima? Pa već sam rekao, znači da svi događaji koji su protekli od 19.7. su protekli bez jednog narušavanja javnog reda i mira. Ja se nadam i u saradnji sa građanima da će se tako i nastaviti i da će i noćešnji, znači i koncert i utakmica i koncert koji će se održati sutra, koji će sigurno biti posjećeni, jer će tu biti sigurno posjete ljudi iz drugih gradova i iz regije čak i drugih država oko Bosne i Hercegovine. A u subotu nas očekuje još jedna utakmica između nogometnog kluba Čelik i Željezničar. I tu kažem, mi smo predvidjeli i poduzeli pojačane mjere i očekujem da će sve to proći bez narušavanja javnog reda i mira. Evo, i meni ne preostaje ništa nego da pozovem naše građane da posjeti naredne događaje, a vama, gospodine, hvala na gostovanju. Hvala i vama, prijatno. Dragi gledalci, mi se vraćamo ubrzo.